Petre, moram mi na duas šuje. Sada me, leci me. One pa ne mogu zapaliti da go evo. Mamu, baš to se kuka da ga je. Mamu, gledaj. Sada me stoji miren. Namerjate li me? A? Ima ošte malko. Ja begim na stačku. A, na hlumi, ja. Ovo preme. Ajde sam 5 Ona sam, nema novu vozu. Mi... Nema.